A u državi je, nažalost, prisutan i privredni kriminal. Općinski sud u Sarajevu je danas prvostepenom presudom u predmetu Tower, koji se odnosi na slučaj gradnje objekta Sarajevo Tower, proglasio krivim direktore firme koja je bila angažovana na gradnji ovog objekta, svakom po 4 godine zatvora. Općinski sud u Sarajevu izrekao je prvostepenu presudu u predmetu Tower koja se odnosi na izgradnju objekta Sarajevo Tower. Prvooptuženi Sedin Halilagić i drugooptuženi Elvedin Mahmutović kao odgovorne osobe firme Smart Invest koja je bila angažovana na izgradnju ovog stambeno-poslovnog objekta od podizvođača su u više navrata tražili novac u iznosu od 200.000 konvertibilnih maraka kako bi im platili izvršene građevinske radove te prijetili aktivacijama bankarskih garancija. Ovako je glasila presuda. Sedin Halagić i Elvedin Mahmutović kao odgovorne osobe u Federaciji Bosne i Hercegovine zahtijevali i primili dar da u okviru svoje funkcije učine što bi morali učiniti, čime su počinili krivično djelo primanje dara i drugih oblika koristi iz člana 380 stav 2 Krivičnog zakona Federacije Bosne i Hercegovine u vezi sa članom 31 Krivičnog zakona Federacije Bosne i Hercegovine. Pa sud optužene na osnovu člana 55, 42, 43 i 49 Krivičnog zakona Federacije Bosne i Hercegovine osuđuje na kaznu zatvora u trajanju od 4 godine. Pored zatvorske kazne, optuženima je izrečena i sigurnosna mjera oduzimanja funkcije na izgradnji objekta. Optuženi se nisu pojavili pred sudom, a advokat nije želio komentarisati presudu. Oštećeni Elvedin Pinjić, menadžer podizvođačke firme, kazao je da nije zadovoljan presudom, dodavši da je na njega tokom postupka u više navrata vršen pritisak, te da su mu optuženi prijetili. Ja sam predao novac optuženim Elvedinu Mahmutoviću, Sedinu Halilagiću, koji su mi tražili reket za izvođenje radova na projektu Sarajevo Tower. Ova presuda je preblaga, odnosno krivični zakon u Bosni i Hercegovini je preblag za ovakve kriminalce, ovu vrstu kriminala koji se radi, jer 4 godine za uništenje firme, uništenje porodice i za preko 2,5 miliona štete koja je već nastala do sada od 2019. kazna je preblaga, tako da i sami nedolazak danas optuženi je pokazatelj da su oni svjesni koje su krivično djelo počinili. Pinić je kazao kako je zbog neplaćanja investitora bio prinuđen da otpusti 50 radnika, te dodao da njegova firma u narednim danima završava fasaderske radove na Sarajevo Toweru i da ukoliko investitori to ne isplate, novac će tražiti putem suda.